4. februar već više od 20 godina se obilježava sa posebnim emocijama u dušama Mrkonjićana, koji su nakon mjeseci izgnanstva te 1996. godine smogli snage da se vrate u svoje razrušeno mjesto. Međutim, sreću je tog februara prije 27 godina zamijenila bol, jer su pojedinci na svom ognjištu zatekli masovnu grobnicu u kojoj je nađeno mnoštvo žrtava. Porodice i danas neutješno obilaze grobove svojih najmilijih. Ovdje u masovnoj grobnici mi je pronađen suprug prije 27 godina. Njegovo tijelo je tu pronađeno, sahranili smo ga. Isto mi je i brat poginuo na Mrkonjiću. Ovdje je pronađen moj rođeni brat Duško, koji je u vrijeme egzekucije imao samo 22 godine. Braća od strica, Petar i Milorad. Veliki broj komšija, prijatelja, poznanika. 4. februar je specifičan datum, pun emocija. S jedne strane pun radosti zato što se vratili na svoja vjekovna ognjišta, opet s druge strane pun tuge, jadi. Kako godine prolaze, prolazi i nada u dušama porodica da će nalogodavce stići ruka pravde. Iako ih i dalje boli činjenica da su izgubili najmilije, boli ih još više pasivnost pravosudnih institucija. Pa kako vrijeme protiče, sve više pokazatelja u stvari da nikom nije stalo do toga. Kad to kažem nikom nije stalo, mislim prvenstveno na sud, na institucije koje su nadležne da procesuiraju ratne zločine, pa i ovaj ovdje u Mrkonjić gradu. Očito i vidljivo je da tu niko ništa ne radi po tom pitanju. Na spomen obilježje, pored porodica, vijence i cvijeće su položile i brojne delegacije. Dokazi o svim zvjerstvima i uništenju ovog grada postoje, navodi opštinsko rukovodstvo, dodajući da su oni već uputili sve dokumente nadležnima. Mi smo na skupštini opštine u ranijim sazivima to sve te procedure preuzeli, donijeli odluke i jednostavno uputili tužilaštvu Bosne i Hercegovine i papire i dokaze i sve na dalje postupanje i očigledno da je tu neki problem i zastoj. Ja kažem još jednom, sa ove pozicije pozivam sve odgovorne osobe na tim odgovornim funkcijama da preduzmu sve što je do njih kako bi konačno i Mrkonjić grad dobio ono mjesto koje je zaslužio svoju istoriju. Na području opštine Mrkonjić grad tokom 117 dana hrvatske agresije porušeno je i zapaljeno više od 2000 stambenih objekata, dok je 6000 kuća oštećeno i opljačkano. Ratna šteta procijenjena je na 670 miliona KM. Jedna od najvećih grobnica u Srpskoj otkrivena je u Mrkonjić gradu, gdje je pronađeno 181 tijelo žrtava, među kojima 81 civil, 97 boraca vojske Republike Srpske i 3 pripadnika MUP-a Srpske. U manjim grobnicama u ovoj opštini pronađeno je još 176 tijela civila, pripadnika vojske i MUP-a Srpske. Za ove stravične zločine još niko nije odgovarao.